apostolskog duncija, monsignora Dota Linku, našega nadbiskupa koadjutora, Dražena, naše biskupe Ivana i Njih, novopoštovane provincijale, provincijalne glavarice, svu braću svećenike, djece zaste i redovničke, bogoslove i sjemništalce, sestre redovnice, redovničke kandidate i kandidatice i sve Kristove vjernike rake. Ipak, predraga braće i sestre, molite za svoje prezbite, da Bog obilato izlije na njih svoja dobra, da bi kao vjerni službenici Krista, vrhovnoga svećenika, doveli vas k njemu izvor spasenja. I svi zajedno ponovimo, Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas.